Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahuwa al-muhtad ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. إذا وصلنا إلى 43 آية الله تبارك وتعالى قال ويقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين i obavljajte namaz, dajte zekat i činite ruku s onima koji ruku čine. Uzvišen je Allah nakon što je naredio Benu Israilu da vjeruju u ono što uzvišen je Allah objavljuje, potvrđujući tako objavu koja je njima došla i nakon što im je naredio da ne miješaju istinu sa neistinom, a oni znaju, naređuje im da mu pokorni budu. Pa imamo naredbu za vjerovanje, pa imamo zabranu za miješanje istine sa neistinom i potom imamo ponovo šta? Naredbu da se pokoran bude uzvišenom Allahu, jer ne vrijedi pokornost svevišnjem stvoritelju ukoliko čovjek bude činio prethodno spomenuto, a to je šta? Ko će mi kazati? Molim? Bude miješao istinu i neistinu. Pre tomu je to spomenuto. Vala tel bisul haqqa bil bada. Vatektu mul haqqa wa entub ta'ala. Nemojte miješati i skrivati istinu. I govorili smo o miješanju, ali tako i skrivanje istine, kako su to dvije stvari sa, koji, znači, sa kojima se ljudi služe da spriječavaju širenje istine. I obavljajte namaz i dajte zekijat i činite ruku sa onima koji ruku čine. A neki učenjaci kažu ovdje je vaqimu sala, obavljajte namaz. I činite ruku s onim koji ruku čine, da je tu ponavljanje. Kažu ovo je potvrda ovoga prethodnog. Međutim, ispravno je da nije potvrda sala. Jer mi smo govorili da je hamlul hukmi ala te'sisi mukaddemun ala hamlihi ala te'ukid. Je li tako? Da je preče doći sa novim značenjem i razumjeti ga u novom svijetu, nego potvrditi, znači, aktuelno i postojeće. Ali doćemo do toga, ovo orke ome arrakein, zašto je to spomenuto tako? I kakva je korist od toga? U ovom ajetu je išaret da su nevjernici obavezani ograncima ili praktičnim dijelom šarijata. Kaže se, i šaret, kažemo, i obavljajte namaz. Jer, mi smo spominjali prethodno, pitanje da li će nevjernik na sudnjem danu biti kažnjen zbog toga što nije klanjao, i zašto nije zekijat dao, i zašto nije postio. Hoće li biti kažnjen ili neće? O tome smo govorili. Nećemo ponavljati ono što smo već jedan put spominjali. I navodili smo argumente jedne i druge skupine koji kažu da će biti i drugi koji kažu da neće biti. Oni koji kažu da će biti, između ostalo, koriste i ovaj ajet. Jer se u njemu naređuje šta? Namaz. Ali je prethodno spomenuto vjerovati. Pa dokazivanje tim ajetom bilo upitno. Jer se spominje šta? Vjerujte i onda namaz obavljajte. Ali je namaz kabul definitivno, jel? Ako se, mi kažemo, ispravan je, namaz je ispravan, a da li je kabul, to je kod uzvišenog Allaha. Mi sudimo ispravnosti, a da li je neći namaz primljen ili nije, to ne može kazati niko od ljudi. O je primu salate o atu zeke. Uzvišen je Allah je propisao namaz kao milost ljudi. Mogli smo imati nekakvo djelo koje ćemo činiti, pokornost, na osnovu koje ćemo se spasti vatre džehennemske.
I postaćete na sudnjem danu prašina i nema vas. Znači, činiš dobra djela, šta, da ne bi završio u džennemu. Nema nikog, ne može kakav džennet. Razmišljao na kakvoj nagradi, to ne može slušati nikako svojim djelom. Nema tog djela koga možeš i nema ništa od toga, nego samo da, šta, da se spasiš vatre. Ne. Iz apsolutne pravde i dobrote prema ljudima, uzvišeni Allah je dao, znači, djela koja činiš i kojima možeš doći, znači, ukazao ti djela koja su vrijedna i koja su vrijednija da možeš što lakšim putem, znači, dođe do mjesta, možeš dođe do dženeta do nagrade. Između ostali je namaz. Pa je uzvišeni Allah te barek tala propisao namaz ovaj, kao milost ljudima i propisao ga je, znači, jeli, kao propisani namaz i kao na filu, da bi ljudi imali, znači, veću mogućnost da se približe svome gospodaru. Ovdje ćemo samo kratko izaći malo iz teme. Izlazak je onako djelomičan. Vezano je za tematiku koju govorimo. Međutim, jedna bitna stvar o kojoj treba progovoriti jeste da sve što je došlo u propisima vezano za farz namaz, to isto vrijedi i za nafile, bez ikakve razlike. I sve što vrijedi za nafile, to vrijedi i za farz, bez ikakve razlike. Znači, prilikom obavljanja namaza, kako vrijedi za jedno, tako vrijedi za drugo. Nema razlike. Osim ako se potvrdi ispravnim argumentom da postoji šta? Razlika. Moramo, znači, hoćemo da napravimo razliku. Između sunneta i farza, na file i farza, moramo imati dokaz za tu razliku. Uprotiv, ne možeš kazati, pa dobro, to je na fila. Brzo klanja na filu, ne upotvoriš, kaže, to je na fila. I onako to nisam dužan raditi. Onda nemoj nikako raditi. Nemoj sebi grijeh to vrta. Ili radi na propisan način, ili nemoj nikako budući da nisi šta? Dužan. Pa postoji razlika, islamski učenjaci spominju razlike između farza i na file. Mi ćemo spomenuti na brzinu te razlike, a nećemo se zaustavljati kod njih i pojašnjavati, jer svaka od tih razlika je pitanje za sebe i iznošenje argumenata i dokaza i uleme. To bi bilo posebna predavanja. Ne predavanje, nego predavanja. Nego, znači, samo ćemo spomenuti razlike kako su došle ovaj, i kako su islamski učenjaci spominjali u svojim knjigama. Prva razlika, farz je propisan poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, na nebesima. Znači, noći mi je rađa, Isra mi rađa, dok su sunneti propisani kao svi ostali propisi. Samo da ovdje nagovijestimo da nije poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, objavljen ajet direktno povodom namaza. Naređen mu je namaz šta? U nebeskim sferama. Ali mu nije objavljen ajet tom prilikom koji naređuje šta? Svi ajeti u Kur'anu su došli putem Meleka Džibrila. Nema ajeta koji je došao u snu i nema ajeta koji je došao šta? Direktnim razgovorom nikako. Sve preko Meleka Džibrila, 7 ajeta. Iako je objavljen šta? Namaz je naređen, noć mi je rađa. Pa je onda došla potvrda u Kur'anu šta? Znači, toga. Ali su ajeti došli preko Meleka Džibrila. A drugo, zabranjeno je prekinuti farz namaz osim uz veliko, jako i validno šerijatsko opravdanje. Prekineš farz namaz, nešto zaista, znači, opasnost, nekakva je slično tome, nužda, dok kod sunneta je to elastičnije. Znači, prekid sunnet namaza je blaži od prekida čega. I zato su učenjaci razilaze, hoće li muž pozvao ženu. Ona klanja duha namaz. Jedan put zove, drugi put malo jačim tonom. Hoće prekinuti, odazvati mu se ili će završiti namaz prvo? Jer naravno, zavisi gdje se udalo. Potrebno to, svakako, definitivno. Hoće li ona prekinuti namaz ili neće prekinuti namaz, predmet je razilaženje među islamskim učenjacima. Ako je treba nužno nešto, onda definitivno može prekinuti. Ali on nju ne treba nužno. Je li tako? Nego treba da mu nešto učini, da nešto pita i slično tome, hoće li prekinuti namaz ili će završiti, predmet razilaženje među islamskim učenjacima, pa Šafije i Hanbelije dozvoljavaju. Dozvoljavaju da se šta?
da prekine namaz, da se zove svome suprugu, što ukazuje, znači, na mjesto muža. Kod žene. Čovjek koji ostavi farz, griješan. Ko ostavi sunnet, nije griješan. To je treća razlika. Četvrta razlika. Farzovi su ograničeni ograničenog broja, dok na file nisu ograničenog broja. Znači, noći namaz čovjek može uzeti. Noći namaz je salatul lejli mesna mesna. Noći namaz je dva po dva. Pa ko se poboji zore, neka klanja vitr, jedan rekat. Znači, klanjaš, ne možeš kazati, podne klanjam 8, 12. Nego moraš se, znači, držati tačno ograničenog broja. Peto. Namaz propisan je u džamiji bolji od kuća. A kuće su bolje za dobrovoljni namaz. Šesta razlika. Dozvoljeno je klanjati sunnet na filu kada je čovjek na putu prevozom sredstva. Iako mogao stati, izići i klanjati. Prolaziš pored džamije. Pod džamija, pored puta. I ti u auto klanjaš duha namaz. Možeš stati i klanjati duha namaz? Ne, možeš klanjati u auto dok se na putu riječi. Farz ne možeš. Nema farza u autu za volanom. Iziđeš napolje, parkiraš na parkiralište, staneš, proučiš ezan, proučiš sebi kamet i klanjaš namaz. Znači, farz se ne može klanjati osim stojeći. Farz ima ograničeno vrijeme. Dok na file neke su ograničene, neke nisu ograničene. Neke imaju ograničenja, a neke nemaju svoje ograničenja, znači vremenski. Na fila na putu ne uslovljava se ko klanja na filu na putu da mora biti okrenut prema kibli. Za razliku od farza. Farz moraš stati, sići, izići iz prevoznog sredstva, okrenuti se prema kibli i klanjati namaz. Dozvoljeno je čovjeku da promijeni nijet, ako klanja farz, da promijeni nijet u nafilu. A ne može iz nafile u farz. Čovjek ušao u džamiju sam, nema nikoga, pručio je kamet, počeo klanjati. Kad ulazi efendija sa džematom? Za kasnije. I ulazi. Kod neki učenjaka kaže, promijeni nijet šta? Da klanja sunnete i završio da klanja zajednički sa džematom. Sa višeg mijenja nijet na niže. Ali klanja ušao i klanja sunnet i došao u džemat, kaže, ja samo jedan korak pripojim se i nastavim dalje klanjati sa njima u džematu, ne može. Jer mu je nijet u osnovi sa nižeg na više. Na filu ko ostavi nije time izišao iz okvira islama bez razilaženja među učenjacima. A onaj ko ostavi farz i reklanja farz namaz, kod jednog dijela učenjaka taj je prestao, znači, biti musliman. Ali je fasik, teški griješnik i najveći zločinac kod svih učenjaka bez ikakvog razilaženja. A na file upotpunjavaju farzove, a farzovi ne mogu upotpuniti na file. Na fila može doći na mjesto farza koga nije čovjek dobro klanjao, ali ne može čovjek da farzom nadomjesti šta? Duha namaz neće doći namaz. To je znači razlika šta između njih. Qiyam je rukn kod farza, a kod na file nije, i to se vraća na prethodno spomenuti, znači pitanje, ima dodirni tački među njima. 13. Nije ispravna na fila odbjeglog roba. Rob odbjegao svoga gospodara, na fila mu nije ispravna kod hanbelijskih učenjaka. Kažu zato što on je uzurpirao vrijeme svoga vlasnika. To vrijeme kada on klanja duha namaz, i kada klanja noći namaz, i kada klanja. Njemu treba dozvola od koga? To je vlasnikovo vrijeme. Ti isto da radiš. Kad te pozovem, a on je odbjegao. Kažu, farzovi ne, za farzove ima vrijeme i to nema veze sa vlasnikom. On mu to ne može šta? Ne može mu to mijenjati. Ali na file, pa kažu da mu se ne prima, to je više, znači, gdje u Habelijskoj pravnoj školi. 14. Da je na fili dozvoljeno preselamiti samo jednim selamom na desnu stranu. A na farzu nije, moraš na obadnije. Iako ispravo mišljenje, Allah valim da se može na farzu preselamiti na jednu stranu.
To je prenešeno u hadisu kod Hakima i ima od Ajše od Anesa mi predanja da je to činila. I, uglavnom, kako god da bilo, ono što je bila praksa poslanika, sa osam, najčešća jeste da je preselamio na desnu ili levu stranu. Tako. Tako je. A da se preselamio na jednu stranu, jel se sela može predati da se kaže na desnu i na lijevu stranu, assalamu alaikum wa rahmetullah. I tako je poslanik, sa osam, najčešće činio. Drugi način da kaže assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatu i na desnu i na lijevu stranu. I na desnu i na lijevu stranu sa barakatom. Treći način je da kaže desnu stranu assalamu alaikum wa rahmetullah, a na lijevu stranu da kaže assalamu alaikum. I to priliži imam Nesai u svome sunenu, u svome djelu Mušteba, sve razostavim lance prenosilaca. I imam Ibn Ređeb al-Hanbeli u svome djelu Fetvu Bari kaže da jedan dio selefa tako presel, da su tako predavali selam na namazu. I četvrti način je da samo predaš na desnu stranu, blago okrećući glavu u desnu stranu, da kažeš assalamu alaikum. To je četvrti način. Uglavnom, prvi je kod muslima u sahihu i on je najispravniji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dobro. Šta imamo dalje? Imamo za sunnete nema, to je 15 razlog, nema ezana nikada. A farz ima ezana nikada. Na filu čovjek neće, nije dužan da čini i ona mu spada sa njega kada je na putu, kada je bolestan, kada nije u stanju da to učini, za razlog od farza. I čovjek koji otputuje ili se razboli i činio je nešto od na fila i ne može nakon toga činiti, ima nagrod sve što je činio. Ali ne možemo kazati, činio je podne, klanjao je podne namaz i sad se nešto razbolio, ne klanja podne, ima istu nagradu kao što je prije klanio. Nema nikakvu nagradu. Samo ima kaznu. Jer se faz ne može, šta? Ne može, znači, ostaviti, niti ga može nešto na takav način domisliti. A svi farzovi imaju zikr poslije, znači, završetka tog namaza. Za razliku od sunneta, oni nemaju zikr. Osim neki koji imaju određene zikrove poslije. Kao koji? Vitr. Kao vitr? Vitr. Subhanel velike l'kudus, je li tako? Tri puta se kaže. Šta još imamo? Imamo istihar. Poslije istihar imamo šta? Dobro. To je vid, znači zikra poslije čega? Poslije namaza. Ali većina sunneta nemaju to. Dok farzovi šta? Imaju. 19. razlika. Dozvoljeno je klanjati sunnet na filu unutar u Kjabi. A farz nije. To je kod jednog djela učenjaka. Ispravno je da je dozvoljeno klanjati i farzi na filu u Kjabi. Šeho sam im temije napravio razliku. Kaže ne. Farz može van. Na fila može u Kjabi, ali farz ne može. Ispravno je da može. Ruziš je Allah naređuje okretanje prema Kjabi. I kad ti se okreneš prema jednom dijelu Kjabe, prema uglu Kjabe, jesi se okrenuo prema Kjabi? Jesi. Ne moraš biti tačno, ti kada si ispred Kjabe, ne moraš biti tačno. Bitno je da zakačiš Kjabu. U redu. Kad si ušao unutra, gdje god da se okreneš, ti si okrenuo prema Kjabe. Tako da nema smetnje, znači da se klanja unutar Kjabe ili farz namaz. Allah ta'ala. Iako je poslanik od njega prešeno sada je klanjao samo hadisu Ibn Omara, kako je Bilal opisao, sami Ibn Zejda i drugi, samo da je klanjao šta? Da je klanjao sunnet. 20. A namaz u džematu je obavezan kod neke uleme, a kod sunneti nisu. Farzove dozove spajati, a sunnete nije. 21. 22. Farzovi imaju veću nagradu od sunneta. 23. Na sunnetima, kad čovjek klanja sunnet, dozvoljeno je da nešto malo popije. Klanjaš sunnet i malo šta? Utkaj dva. Onako, klanjaš teraviju i imaš flašicu. Negdje pri sebi, tako u džep. I kad se usta osuše, malo popiješ i nastaviš da ne klanjaš. Tok jednog djela učenjaka može proći. Kod hanbelijski učenjaka to može proći, kod hanbelija. Oni se pozivaju na predaju da je Abdullah ibn Zubeir to radio. Ima kod imama
Ibn Munzira u Nausatu ima predanje, da je to Abdullah ibn Zubair radio, da je pio. I ta predaja daje. Tako da je ispravno da nema, znači zaboravite to ako neko misle da će na teraviji ići s osjevim. Kad efendija preda selam, osježiš se i nastaviš, ali nešto u namazu da piješ, ne. Jer nam treba dokaz, predaja daif jeste od osama, tačno, međutim, predaja daif, tako da ne može biti argument u ovome slučaju. Ali, braćo, kada bi čovjek vidio nekoga da pije, znači, ta osuda nije kao osuda kada dođe čovjek s nečim, niko to nije kazao, duleme, niko to više ne zastupa, on ga izmislio i došao sa nečim. Pa stoga čovjek ne treba da žuri sa osudom. Vidiš da neko čini nešto drugačije, nemoj žuriti sa osudom. Pitaj, nisam vidio, nepoznato mi je, pouči me, Allah te poživi. I vidiš, lako vidjeti, jel tako, zna li ili ne zna i tako dalje. Uglavnom, ne treba čovjek da žuri sa osudom, jer nije islam samo ono što mi znamo. Islam je puno širi od onoga što smo mi čuli ili vidjeli ili slično to. 24. Na fila se može klanjati po jedan rekat, kao vitr, dok farz ne može, te opcije, znači, nema. Na fili možeš kad učiš našu noću u namazu, možeš ono što proučiš, tražiš uzvišenog Allaha. Spominje se džennet, tražiš džennet svojim riječima. A nakon toga proučiš nešto što govori o džehennemu, tražiš utočište kod uzvišenog Allaha. Na farzu to se ne radi. Jer poslanik sam nije to radio na farzu, nego radio to na sunnetu. Tako da, tu ovaj poistovjećivati farz i sunnet nije ispravno, nije to potvrđeno, a tolika je potreba bila da to činiš na farzu. Ništa, jer je sunnet klanjao uglavnom sam za sebe. Pa je bila veća potreba kada predvodi ashabe na sabahu ili na jaci da šta? Da na isti način dovi, a nije to činio sallallahu alaihi wa sallam. Dozvoljeno je čovjeku 26. razlika, da je dozvoljeno čovjeku da klanja i sunnet na filu iza maloljetne osobe, a nije dozvoljeno da klanja fars. To je kod jednog djela učenjaka. Ispravno je da je dozvoljeno, kao kažu šafije. Jer od ashaba je bilo oni koji su sa 7 ili 8 godina predvodili ljude namazu zato što su najviše znali Kur'an. Pa su predvodili ljude namazu. Pa se otkrivala avret se otkrivalo dječevaku kada je predvodio. Pa žene kazale, kaže, pokrijte avret vaše karije. Pa su mu kupili jedan ogrtač poseban. Kaže, ničemu se, kaže, nisam u životu više obratao s tom vrtaču. Mogao sam, planite tako biti pendija, imam pravo džube i predvodio ljude sa 8 godina, zato što najviše je znao Kur'ana, šta, među ljudima. Pa nije, znači, bitno koliko čovjek godina ima. Znači, godine nisu mjerilo nikako, osim kad su ljudi isti. Onda su godine šta? Mjerilo. Protivno da čovjek kaže, mora po godinama nešto ići, ne, nije. Nego kada su ljudi isti, onda godine dolaze, znači, kao jedna dodatna odlika. Dobro. Dozvoljeno je čovjek koji klanja sunnet da klanja ahiretu. Jer je pravi muflis, prava je bankrota, onaj koji će doći na ahiret, šta? A tamo nema ništa. Pa je nazvan zbog toga i tako šerijat pospješuje, odnosno tako podstiče ljude da daju šta? Zekijat. Ne kaže se daj nešto što će ti umanjiti imetak, nego se kaže daj nešto što će ti povećati imetak. Pa onda čovjek ovdje tako, ova njegova volja, njegov žar i elan za davanjem zekijata biva veći. Neki kažu da je zekijat uzeto od riječi i da je to u značenju tathir ili čišćenja. Kaže uzvišeni Allah, kaže hud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhi. Uzmi iz njihovih imetaka sadaku, misli se zekat, da ih očistiš i da ih blagoslovljenim učiniš. Čišćenje. Međutim, našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i njegovoj porodici nije dozvoljeno da prime zekat. Zato što je zekat prljavština.
zekijata nešto što je prljavo. Naravno, nisam kontate kako može biti zekijat prljavo. Kada čovjek da na 1000 maraka, da 10.000, ili da nije, nisam, da 10.000, da 250 maraka. On je s tim parama šta uradio svog imetka? Očistio. Ti imaš ovaj 100 i uzeo si 2 litre vode i sapravo to. Očistio si ga i ponovo to u jednu kofu. Tu vodu uhvatio, znači nije išlo na patos. I ta voda, je li ona čista ili prljava? Prljava. Ne govorimo nečista. Nego kažemo šta? Prljava. Razlika između nečisto i prljava. Budemo jasni. Očišćen je tim, očišćen je šta? I metak. Pa je poslanik saobrazao u hadisu da je to prljavština ljudi. I zabranio svojoj porodici da jede sadaku, zekijat. To je propisani zekijat. Po pitanju zekijata, zekijata ili sadake koja je sunnet, dobrovoljna, je li mogao poslanik zaprimiti dobrovoljnu sadaku? To je predmet razilaženja. Znači učenjaci se razišli u vezi s tim na 2 poznata mišljenja kod njih. Hanbelije i Šafije kažu da je dozvoljeno. A neki uzmeju općenito. I do obavezna sadaka i dobrovoljna sadaka je šta? Zabranjeno. Uglavnom, kada je nazvan zekijat, kada je poslanik, kada je to je prljavština ljudi i nije dozvoljena Muhammedu, niti porodici Muhammedu. To je prljavština ljudi, ali ti to kad činiš, to je šta? To je ibadet, to je najveći ibadet. Ali poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, zbog njegovog mjesta, koga uživa, i njegova porodica, oni to nisu mogli, znači, primiti. U protivno, ako je čovjek u potrebi, nema sretnje da primi šta? Zekijat. Jer kada je poslanik sam poslao Muad ibn Džebel u Jemen, rekao je šta? Uzmi zekijat od bogatim i daj njihovim siromašnim. Ali je poslanik sam od njegovog mjesta koga ima, znači imao ovdje poseban šta? Poseban propis. Činjac se razilaze ovdje kada je u pitanju zekijat, šta se cilja zekijatom? Je li ovo obavezni zekijat ili je dobrovoljni zekijat? Pa jedni kažu da je, u stvari nije ovako razilaženje. Razilaženje je da li je obavezni zekijat, jedni kažu da je obavezni zekijat zato što je upoređen sa namazom. Obavljajte namaz i dajte šta? Zekijat. Dok drugi kažu, te omišljaju mama Malika, da se ovo odnosi na sadakatul fitr. Da se odnosi na sadakatul fitr. Međutim, ispravnije je prvo mišljenje da je ovo obavezni zekijat, ili obavezna sadaka. Sadaka može biti obavezna i dobrovoljna. Pa je Kur'an općenito naredio zekijat, a sunnet poslanika, sallallahu alaihi wasallam, je to pojasnio u tančine, znači koliko se daje zekijata, na koji se mu daje zekijat i slično tome. Došlo u hadisu, Ebu Sejd al-Hudrija, koga bilježi Buhari Muslim, da je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao: na imovinu ispod 5 oka nema zekijata. Na imovinu koja ima ispod 5 oka srebra nema zekijata. I na imovinu od 5 deva, ispod 5 deva nema zekijata. I na datule ispod 5 veskova nema zekijata. Kad kažemo 5 oka srebra, mislimo na 595 grama čistog srebra. 525 grama čistog srebra, to je nisa u srebru. Za razliku zlata je 88 grama. I na 9, znači, mora biti određeni broj, isto tako na datule, 5 veskova, nema, znači, nema zekijata. A 5 veskova, to je 1200 pregršti. To je po našim mjernim jedinicama 653 kg. To je nisab za šta? Pšenicu. Za žitarice. Pa ima nisab, znači određenog, ali nije spomenuto u Kur'anu.
Pa iz toga sunet poslanika sa osim to pojasnio. Od Ibn Omara se prenosi da je poslanik sa osim rekao ono što napaja oborina, oborinske vode, misle se na kiše, tako. I izvori ili tekuća voda i ono što je močvarno, na to se daje desetina od usjeva. A ono što se navodnjava prirodnim vještačkim putem, za to se daje, oprostite, daje se u prvom slučaju desetina, a u drugom se daje slučaju petina, zato što je navodnjavanje šta? Vještački troškovi navodnjavanja bivaju na zemljoradniku. Pa je odmah umanjen šta? Zekijat. Pa nije isto čovjek sjedi i svako drugi dan pada kišica, onako lijepa, natapa i raste, a ovaj vamo drugi tako ide, odnekle dovlači vodu. Pa to onda mora špricati, znači, tu zemlju. Puno više truda uložio i odmah se umanjuje, znači, zekijat zbog toga. Pa ćemo govoriti, inšalvo htjela, o ovome poglavlju posebno suri nam i govorit ćemo u suri Teube o imetku na imovinu i na stoku. I govorit ćemo, znači, na koju se imovinu daje zekijat, na koju se ne daje zekijat. I govorit ćemo sadakatul fitru lema, često to spominje u suri Al-Ala, ali mi ćemo ovdje, autor tog govorio u suri Al-Bekare, odnosno u ajetima koji govori o postu, zato što je sadakatul fitr propisan zajedno sa postom. Pa ćemo, inšallah, kad dođemo do tih ajeta, pa ćemo govoriti o tome. Ovdje je spomenut ruku. I činite ruku sa onima koji ruku čine. Zbog čega je ovdje spomenut posebno ruku? Ruku je spomenut posebno ovdje iz razloga što Benu Israil u njihovim namazima nije bilo rukua. To je jedno. I drugo, Arapi u džahilijetu su smatrali činjenje rukua nečim neprihvatljivim za njih. Oni su, kada čine ruku, odnosno kada čine sečde, odmah sa kijama išli na sečdu. Pa nisu činili ruku. I zato kada je došao Hakim ibn Hizam ibn Huwailid, on je bratić Hadidže radijallahu anha, kada je došao da primi islam, on je uslovio poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da primi islam, ali da ne čini ruku, nego da sa kijama ide na sečdu. Bez ruku. A u islamu ima pravilo da čovjek koji želi ući u islam ne može ništa uslovljavati. Imaš islam i takav je kakav jest. Možeš ga prihvatiti ili ne prihvatiti. To je tvoj izbor. Ali da uđeš u islam i da nešto uslovljavaš, nema uslovljavanja nikad. Uslovljavam, ali da mi bude dozvoljeno da radim kamatu. Uslovljavam, ali da mi bude dozvoljeno, ne znam, to i to. Ne, ono što je zabranjeno, zabranjeno. Vrijedi za tebe i za druge. Ono što je dozvoljeno, vrijedi tebi, dozvoljeno je tebi i drugima. Uslovljavanja nema. Pa kad je uslovio Hakim ibn Hizam ibn Huwailid, kada je uslovio poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, da će primiti islam, ali da ide sa kijama gdje? Na sečdu. Da nema rukua nikako. To je bilo zato što je to zapamtio tako od ranijeg vremena, pa bez rukua. Pa naravno to nije šta. Nije prihvaćeno. Ali ova predaja daif. Predaja daif. Pa, znači, samo pitanje, ovaj, predaje. Ali uslovljeno je, znači, shodno predaje zbog onoga što je bilo poznato kod njega. Dobro. Ruku je poznato, znači, ruku je poznat, je li tako, ruk namaza, da čovjek učini pregib i da bude, znači, ravna njegova leđa da budu i da
svojim rukama uhvati koljeno. Znači, koljeno se hvata tako što se znači, uhvati prstima ovako za koljeno. Ne ovako kao što neki čini sa strane ovako uhvati, drži koljeno. Ne, nego se ovako uhvati. Kako došlo kod Ibn Huzejme u Sahihu njegovom. Ovako se, znači, koljeno uhvati i drži se. Koljeno se, znači, ovako drže, a drže se, znači, sa strane ovako. To je, znači, ispravan način kako se, znači, diva na ruku. I kaže se tri puta tako, Subhane Rabbijel e'ala, ili Subhane Rabbijel azim. Subhane Rabbijel azim, na ruku, znači, je zikr. Tako je poslanik sa osvijem činio i kada bi poravnao, ne bi svoju glavu obarao, niti bi je previše dizao, nego bi, znači, bio ravan, čak sa nekim predajima, kada bi mu vode posuli po leđa, da bi voda ostala, znači, mirna na leđima, da ne bi je tako curla nikuda zbog, znači, ravnine njegovih leđa. Pa je ruku potvrđen Kur'anom i sunnetom i jednoglasnim mišljenjem, znači, islamskih učenjaka, uzvišenje Allah kaže irke'u wasjudu, činite ruku i činite sežde. Pa je to sunnet poslanika, sa osnovim, pojasnio kako se sežda, znači, čini. Došlo u hadisu Ebu Humejda es Sa'idija, radijallahu anhu, kod imama Tirmizije, i ovaj hadis je vjerodostojan, da je poslanik, sa osnovim, rekao: kada neko od vas učini seždu, neka pritisne svojim čelom i svojim nosem na zemlju. Neka pritisne i neka, kaže, raširi svoje ruke u stranu, a neka svoje dlanove spusti na zemlju u visini ramena, u paralelno sa ramenima. Sa ramenima, da je raširi u stranu, a da pritisne, znači, kod imama Ahmeda u Musnedu se navodi, da pritisne toliko da osjeti opseg zemlje. Znači, jako da pritisneš. Nešto blago, ali tako spustiš. Samo dotakneš malo i digneš. Ne, nego pritisneš slobodno šta. Tako ćeš osjetiti da si šta na? Na sečni. Tako ćeš osjetiti da si na sečni. Došao od iskod muslima, Denes radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja tedilu fi suđud. Kaže, budite umjereni u sečdama. Činit će vaše sečde. Kad činiš sečdu, budi umjeren. Šta znači umjeren? Imate ljude, kad čini seždu, on se istegne se naprijed, daleko. Kaže, ovako je sunnet. To nije sunnet poslanika. Nema tog predanja da se poslanik istezao u namazu naprijed. A ostajao je na seždi jako dugo. Istegni se i ostani tako na seždi 5 minuta. To jedino možeš ako u teretani provodiš svaki dan po sat vremena, to bi možda i mogao izdržati. Znači, ne bi mogao nikako. To je napor. A nećeš se ni skupljati pa da ti tvoja stegna drže stomak. Nego budi umjeren. Pa se sežda pravi na dvije podlaktice. A jedna je podlaktica između tebe i tvoje pregrade u namazu. Jer čovjek kada stane u namazu, kako došlo od Isu Bilala kod Buharije, da je poslanik sa osam bio udaljen 3 podlaktice od zida. Unutar Kjabe kada je klanjao. Na 2 podlaktice je činio seždu. Znači, to je na metar prilike dužine. A pola metra ili nešto malo manje je između njega i čega? Preglede. Je li mogla ovca proći kako došlo kod Ibn Huzejme, znači između glave poslanika sa osrame i preglede. Uglavnom, to je umjerenost u činjenju sežde. Ni da se istežeš previše, ni da šta? Ni da se skrivaš. I nemojte, kaže, svoje ruke spustati, u hadisu Anesa kod muslima, nemojte spustati svoje ruke na zemlju, kao što čini to pas. I u hadisu Al-Bara ibn Azba radijallahu anhu se kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada činiš seždu, spusti svoje ruke na zemlju, a digni svoje, misli se na dlanove, a digni svoje podlaktice. Ulema se razilazi u pogledu čovjeka, u pogledu osobe, koja ne spusti ili čelo ili nos na zemlju. Imam Malik kaže i čelo i nos. Obavezno, znači, mora dotaći zemlju jednim i drugim. I to je stav imama Seurija i imama Ahmeda i Ibrahima Nehaja i drugi. I imam Ahmed kaže da nije ispravan namaz ko ne spusti jedno i drugo i
To je stav Ebu Hajseme i Nebi Šejbe i Ishaka ibn Rahavija i drugi učenjaka. Neki učenjaci su naređivali da se to čini, ali nisu govorili o kvarenju i nekvaranju namaza konkretno, znači u vezi s tim. Dok neki učenjaci kažu da može čovjek spustiti čelo, ali ne mora spustiti nos. Može spustiti čelo, ali ne mora spustiti nos. Imam Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala, je rekao jedno od dvoje kada spusti, ružno je postupio. Jedno od dvoje. Ja spustio čelo, ja nos. Jedno nije od to dvoje. Ružno je postupio, ali mu je namaz ispravan. Ibn Munzir, kada je spomenuo mišljenje Ebu Hanife, kaže, ne znam da je kaže, iko podržava imama Ebu Hanifu to mišljenje. Pa je čelo bitnije od nosa, ali nos isto tako bitan. Znači da se mora spustiti šta? Na zemlju. Jer je poslanik, sam rekao, naređeno mi je da činim seždu na sedam dijelova, pa je rekao je na čelo, a pokazao na svoj nos, zato što je to jedna šta? Jedna kost. I na ruke, i na koljena, i na, znači, donje dijelove prstiju, nožnje. Pa je čovjeku obaveza, znači, da spusti čelo i nos, i koliko klanjača čini te greške, da, znači, čovjek klanja godinama i godinama, a nikada svoj nos ne, svoj nosom ne dotakne, što ne ispravlja. Ima čak vraćao hadis kod imama Dare Kutnije. Šejh Albani ga ocenjuje ispravno. Da ne vrijedi namaz onome ko ne spusti svoj nos na zemlju. Jasan hadis kod dan u tom pitanju. Šejh Albani ga je prihvatio, ocenjuje ispravni. Jeli, ovaj, nisu ga zabilježili poznati autori hadisa. Imam Dare Kutnije, iako u svome sunenu ima dosta hadisa koji su, kojima je, znači, pri kojim je mane u lancima, prenosilaca, ima hadisa koji su ispravni. I zato učenjaci još uvijek, do dan danas ne znam da su otkrili pravi menheđ da rekutnije u njegovom sunenu. Znači, on je pisao i govorio u svome sunenu i navodio predaje da je neko došao i analizirao sunen da rekutnije i rekao šta je htio svojim sunenom i kakve je predaje bilježio. To je umjetnost, da to neko otkrije. Pa imam da rekutnije htio da ostavi jednu zagonetku, umetu. Ostavio imam Buhari, ostavili su drugi, samo što su doživjeli tako ovaj veće interesovanje od strane uleme od Sunena Dare Kutnije, koji je došao relativno kasno. Ali je velika zagonetka za velikane, rahimahumullahu ta'ala. Uglavnom što smo kazali, treba da spusti i čelo i nos. I ne treba s otim da se čovjek igra. Sebi dovede upitnim svoj ibadet, tim prije što su veliki učenjaci kazali da taj namaz nije ispravan, našto kada je u pitanju čelo, a i nos, što je, jel, čime su iskušani mnogi, mnogi ljudi, mnogi klanjači. Isto tako, autor kaže da je čovjeku mekru da spusti, da čini seždu na svoju, na pokrivač glave. Znači, da ti staviš kapu, spustiš je ovako na čelo, do obrva, i činiš tu šta? Tim dijelom činiš, nisi znači dotakao golim čelom tlo. Neki učenjaci kažu da to zabranjeno, to nije ispravno. Razilaženje među učenjacima oko toga veliko. Kažu, ako ima nešto što mi smeta, kaže očistiš prije namaza. A imaš i u namazu pravo očistiti, ali samo jednim potezom. Klanjaš, kod kuće klanjaš, imaš parket, djeca nešto nabacala, i ti tu trebaš da činiš seždu, ne možeš. Dozvoljeno ti je da očistiš, ali samo jednim potezom. Ne da pripremaš sebi ili tako nešto. Ti jedan potez da to imaš pravo, tako je došlo u sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa taj jedan potez, ako ti može koristiti, ako ne može, onda prije namaza, očisti sebi, znači pripremi sebi, što je preče i bolje u svakom slučaju. Ovaj. Ashabi su činili, bacio bi neko od njih svoj pokrivač koji imao na glavi, prije pa bi na to učinio seždu. Jel u redu? Ali kada je bilo vruće. Kada je bilo vruće, pa došlo kod Buhari i kod muslima, oni bi spustili nešto pa bi na to učinio seždu. Dobro. Ti uzmeš istu tu svoju kapu, skineš i staviš je na patos, možeš ti da nju seždu, nije problem. Klanjaš se da se džadir tamo, vi pogledajte tepje, kako tepje uklanjate. Nije problem. Zato što je to odvojeno šta? Od tijela. Ovo je odjeća.
tijelu. A nešto što je mimo toga, to nije upitno i sporno kod islamskog učenjaka, nego je sporno šta? Ono što je odjeća, što je spojen. Zato kažemo, kada su ashabi pokrivač glave, kada bi bacio nekog, kao što danas imaju ove gutre, tako, kada bi bacio, to je bio sastavni dio čega njegove odjeće. A u protivnom, možda nekom može nekome to biti nejasno, pa da kaže, dobro, kako klanjamo onda na tepiju? Tepija je nešto odvojeno, to nije problematično, tako. Jer nešto što je spojeno za tijelo odvojeno se razlikuje. Pa je razlika gdje? Kada čovjek ima nešto, znači da učini seždu na kap i učini seždu na nešto iz razloga, nekakav razlog, pa stavi zbog vrućine. Uglavnom ispravno je da je sežda išla ostala ispravna. Da je sežda nije šta. Problematično. Ali je bolje čovjeku da čini, znači da mu bude otkriven bar jedan dio, kao ono potiranje po kapi. Čovjek da potire po kapi, to je kod nekih učenjaka dozvoljeno. Ali je došao hadis kod muslima da bude otkriven jedan dio kose. I kogod odustane, odstupi od toga i ne slijedi taj sunnet, on liči onima za koje uzvišen je Allah rekao فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. I njih, ispravne prethodnike, zli potomci naslijediše koji namaz ostaviše. I za pohotama se povodiše i oni će biti bačeni u gaj. Jedna dolina u džehennem, slično to. Naravno, nije isti čovjek koji klanja i ne upotpunjava svoj namaz kako treba i onaj koji ne klanja nikako, definitivno. Ali ne priliči čovjeku klanjaču koji klanja da pokvari sebi sam svoj izbadet zbog minute. Klanjaš farz 3 minute ili 2,5. Da si klanjao 4 minute, bio bi ti farz ispravan. Zbog 1 minute ti se pokvario i ibadet. Ta minuta ni gore ni dole. Iziđeš napolje tamo, je li tako, pričat ćeš s nekim, pitat ćeš se, telefon će ti se zvoniti. Bićeš nečim zaokupiran, a mogao si zbog minute jedne. Ne traži niko od tebe da moraš ostaviti dugo na seždi, dobiti u potpuni minimum i nije problematično. Ali je problem kad čovjek nema ni minimum. To je problem. I činite ruku sa onima koji ruku čine. Neki učenjaci kažu da se ovo tiče namaza u džematu. Da je ovaj, kada se spominje, znači da se čini ruku sa onim koji ruku čine, da je vezano ovo za namaz u džematu i da je on ovako općenito propisan Kur'anom i da je to sunnet poslanika, znači pojasnio. Neki učinjaci kažu da je namaz u džematu, da je sunnet, to je stav većine učinjaka, to je pritvrđeni sunnet. Neki kažu da je to fardu kifaje, to je više Ibn Abdelbera i drugi učinjaka. Neki kažu da je to fard ajn, kao džum. Kako moraš doći na džum, moraš tako doći na šta i na podne. To je stav neki zahirijski učinjaka i to je mišljenje ovaj upitno. Imamo mišljenje, znači većina učenjaka se poziva na hadis, hadis u kome se kaže da je namaz u džematu vrijedan kao namaz pojedinca 27 deređa. Tako došlo od Isu i Broma. Od Isu i Broma se kaže 25. Pa kažu, dok je vezano, dok čovjek koji klanja pojedinačno u odnosu na džemat ima 25 nagrada ili 27, 25 ili 27, ovo nije, znači mi smo spomnjali, je li tako, da 27 obuhvata 25. Ili da kažemo, 25 je za jednu vrstu, za jedan džemat, a 27 za drugi džemat. Svi džemati nisu isti. U jednom džematu se uči duže, lepše se uči, polaganije se klanja, pa je nagrada veća. Veći sam džemat, je li tako? Jer što je veći džemat, veća je nagrada. I to je došlo u hadisima. A neki učenjaci kažu, postoji mogućnost da je to bilo 25 u prvo vrijeme, pa je onda Džibril obavijestio poslanika, sa osvijem da je koliko?
da je ta nagrada povećana. Postoji ta mogućnost, tako da nema kontradiktornosti šta među ovim hadisima. Uglavnom, razilaženje među učenjacima, imam Davud ibn Ali, poznati za hadijski učenjak, on kaže da ima hadis u kome kaže, odnosno dokazuje hadisom poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, koga bilježi vam Darekutni i Hakim i drugi, u kome kaže nema namaza čovjek, susjed džamije, komšija džamije, osim u džamiji. I ovaj hadis učenjaci razilaze oko njegove ispravnosti. Uglavnom, namaz u džematu je u najmanju ruku pritvrđeni sunnet, onome koji je obavezan da klanja u džematu i koji ima, znači, jel tako, ko bi čuo ezan muezina da uči sa mjesta koje je visoko u danu u kome nema vremenskih nepogoda, koji ima prodoran glas i ako bi ga čuo, bi se trebao odazvati. U najmanju ruku mu je pohvalno da se odazove, a kod nekih učenjaka je obavezno. I imaju hadisi koji ukazuju jeli, na obaveznost prisustva u džematu. Ibn Mesud kaže da u njegovo vrijeme nije ostavljao namaz u džematu, osim čovjek koji je bio poznat po svome nifaku. Samo munafici nisu dolazili u namaz šta u džematu. Pa čovjek koji bi čuo, znači, muezina koji uči bez mikrofona, bio bi dužan da se odazove kod manjinskog dijela učenjaka, a Ibn Abdelber kaže da je to fardu kifaje, ako bi se, znači, odazvao dovoljan broj muslimana, odazvalo se u jednu džamiju, ne znam, veliki broj ljudi koji žive oko džamije, i jedna skupina nije došla, kaže, nije problematično, ne klanjaju kući, nisu griješni. To bi bio fard kifaje. Ali da niko ne dođe, to nije dozvoljeno. Da nikako nema. Dogovore se ljudi, nema sabaha u džami. Sabah nam je rano, to ćemo mi kod kuće, nećemo nikom klanjati sabah. I nećemo klanjati jacije, kasno je to na večer nekada. Niko neće dolaziti, neće ni efendija dolaziti u džami, neće se učiti ezan. To je zabranjeno. I to je haram, bez imalo sumnje, iako je namaz u džami. To je gašenje jednog simbola čega? Islama. Simbol islama. Imam El Ismaili, kaže u svojoj akidi, da se sudi jedno mjesto, da li je to muslimansko mjesto ili nije muslimansko mjesto, po ezanu. Ako se uči ezan, to je muslimanska sredina. Ako se ne uči ezan, nije muslimanska sredina. Tamo sve bili, je li tako, muslimani jedan do drugog. Kaže, to se tretira muslimanskom sredinom. Nek sebe definišu kako hoće, kako će biti muslimanska sredina, ezan se ne čuje. A kaže, ako se čuje ezan, to je muslimanska sredina. Pa ezan taj šta? Paravan znači između muslimanske i nemuslimanske sredine. U svakom slučaju, pošto je ovaj ajet dug, mi ćemo nastaviti inšallah o njemu govoriti našem narodnom društvu. Allah.